Sud Bosne i Hercegovine donio je rješenje kojim se proglašava stvarno nenadležnim za postupanje u krivičnom predmetu po optužnici tužilaštva BiH protiv osumnjičenih Živka Budimira, Petra Barišića, Zorana Mikulića, Sauda Kulosmana, Hidajeta Halilovića, Željka Asića i Armina Kulovca. Na ovaj način sud je promijenio raniju odluku kojom se proglasio nadležnim u ovom predmetu. Podsjetimo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je 27. novembra optužnicu protiv predsjednika federacije i još 5 lica zbog zloupotrebe položaja. Očekivao sam da će reakcija biti slična ili čak možda još i drastičnija u pogledu podneska tužilaštva. Ja ću ponoviti još jednom ono što sam i do sada rekao. Ja imam povjerenja u pravosudne institucije Bosne i Hercegovine. Također sam i do sada istupao uvjeren u svoju nevinost po optužnici koja mi je bila stavljena na teret i smatram da je ovo prvi korak koji će, i to snažniji korak koji će dokazati to što sam cijelo vrijeme i govorio.